Strah od izbora je jedino objašnjenje zašto nisu osigurana sredstva za održavanje izbora, ali neka znaju što ih više budu odlagali, njihov poraz će biti veći. Izjavio to Nenad Nešić, predsjednik Demokratskog narodnog saveza. On je naš gost. Dobar vam dan, gospodine Nešiću, i dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Osim što sam to izjavio, izjavio sam mnogo stvari oko dešavanja u BHRT-u. Evo, želim i odavde da apelujem na menadžment BHRT-a, na upravni odbor, da sprovode zakon, da raspisuju konkursne procedure u skladu sa zakonom i da se ponašaju u skladu sa zakonom. Ali pošto to nije tema, ja stavljam da ćete vi vrlo kratko. Vrlo kratko. Ja samo apelujem i samim time što sam danas ovdje, znači da podržavam profesionalizam i tražimo svi ostali da budu profesionalni. A ta kuća ima ovaj profesionalizam, vjerujte mi. S obzirom da radim dugo godina u ovoj kući, ja bih voljela da... Ja se nadam da će me vrlo brzo uvjeriti u sve to. Da vas podsjetim, ja sam i predsjedavajući komisije za saobraćaj i komunikacije parlamentarne skupštine. Imamo i zaključke koje smo usvojili jednoglasno i očekujem da i menadžment BHRT-a to poštuje. Juče ste, gospodine Nešiću, predali CIK-u kandidaturu DNS-a za predstojeće opšte izbore, a evo, novac za organizaciju izbora još uvijek nije osiguran. Danas istekao i rok, odnosno ističe još uvijek, jeli, možda se svašta može desiti do kraja dana. Kako komentaršite ovu situaciju? Jeli na ovo opstrukcija izbora, da tako kažem? Pa ja mogu da kažem ono malo prije što sam rekao, odnosno što ste vi citirali mene, jeste da je ovo strah vladajuće koalicije SDA, SNSD i HDZ od izbora. Boje se izbora, ali međutim što više budu odugovlači sa izborima, to će njihov poraz biti teži i bolni. Također je sramota da mi danas očekujemo reakciju međunarodne zajednice nekog visokog predstavnika, ili kako se već zove, ovdje, da nametne odluku o finansiranju izbora. Sve to govori da je BH nefunkcionalna država i da treba neki treći put, neka treća opcija koja će povesti ovu državu. Pa koja čini nefunkcionalnom? Pa čini i funkcionalni ljudi, odnosno vlast koja obavlja u ovom trenutku, to jest ova vladajuća trojka, ili što mi često u opoziciji kažemo, crna trojka, SNSD, HDZ, SDA, oni su apsolutno učinili ovu državu nefunkcionalnu. S obzirom da ste spomenuli međunarodne zvaničnike i to, trebali neko da nam nametne odluku i o finansiranju izbora, predsjednik Evropskog vijeća Charles Michel sutra dolazi u dvodnevnu posjetu našoj zemlji. On će između ostalog govoriti evo i o obezbjeđivanju novca za izbore, o ovom problemu. Što očekujete od ovog dolaska? Je li zaista mislite da će u ovoj situaciji biti potrebno zavrtanje ruku od strane međunarodnih zvaničnika? Dokle smo došli do zavrtanja ruku? Ja smatram da je svako dobrodošao u ovu zemlju odakle god i da ga svakog treba dočekati, ali ipak konačnu riječ, konačnu sud i sve to treba i da daju domaći zvaničnici. Postavlja se pitanje uopšte svrsishodnost izbora. Zašto mi biramo naše domaće predstavnike ako će neko nama nametati odluke sa strane i kakva smo mi to država koja na neki način ima tutora? Mi treba da se riješimo tutora, ne treba da budemo protektorat, mi treba da budemo država u pravom smislu riječi, odnosno da naši izabrani predstavnici radi svoj dio posla. Nama ne treba međunarodna zajednica da obezbijedi sredstva, jer mi imamo sredstava dovoljno u budžetu. Vi znate da je budžet za prvi kvartal ostvario 540 miliona više prihoda nego što je planirano ili nego što je prošle godine, tako da mogu ovo reći samo jednom riječi, bruka i sramota naših domaćih predstavnika vlasti. Evo, s obzirom da danas ističe rok, nemoguće je očekivati da će se bilo što desiti kada nije do ovog trenutka. Kako vidite izlaz iz ove situacije kada je riječ o obezbeđivanju novca? Znači, novac postoji, ali evo, politička volja ne. Pa ne znam ja da li u ovom trenutku postoji neki pravi izlaz. Pravi izlaz jesu izbori od 2022. godine, to jest u oktobru mjesecu ove godine, da ljudi zaberu neku treću opciju, opciju koja će znati kako da ovu državu učini funkcionalno. A šta mi imamo pričati kad mi u maju mjesecu nemamo nacrt budžeta za 2022. godinu, jer vidite, mnoge vlade u svijetu kad se ne usvoji budžet do nove godine, podnesu ostavku, padaju, tako, a mi nemamo ni nacrt. Znači, mi smo daleko od budžeta. Ja vjerujem da će sredstva biti pronađena.
Očekujem i da se oglasi CIK, očekujem da se oglasi predsjedavajući savjeta ministara i da nam kažu hoće li biti izbora, kad će biti izbora i kad će obezbijediti sredstva za te izbore. Šta je cilj oni koji koče? Da do zadnjeg momenta koče i zapravo ne samo do zadnjeg momenta, nego evo da se prelazi i ta neka crvena linija kada su rokovi u pitanju? Pa ja sam rekao, to je cilj da očigledno ne bude izbora. Boje se izbora, boje se onoga što će biti rezultat izbora. Vi kao što znate, naš narod sve teže živi, naši građani sve teže sastavljaju kraj za krajem. Potrošačka korpa otišla za 410 maraka je poskupila. Sve je poskupilo, tako da očekujem da će kriza biti sve veća i veća kako se bude približavala zima. Vratimo se sada na vašu kandidaturu, odnosno kandidaturu DNS-a za izbore. Izlazite samostalno. Šta to znači za opoziciju Republike Srpske? Je li time oslabljena? Pa DNS je opozicija, a ostatak opozicije me iskreno ne zanima. I šta oni misle i kakvi su njihovi stavovi, mene to zaista ne zanima. Čitava svrha našeg postojanja, neke treće opcije, trećeg puta, jeste da završimo taj vječni ping-pong između ostatka opozicije i Dodika koji se zasniva za i protiv Milorada Dodika. Oni očigledno ne žele da izađu iz tog nekog začaranog kruga. Imamo bahatu i korumpiranu vlast koja vlada 16 godina, a sa druge strane imamo bezdenu i nesposobnu opoziciju koja nije uspjela da sruši takvu vlast za 16 godina. Ovom društvu, ovom narodu i Republici Srpskoj i BiH potrebna je izvjesnost. Aktuelna vlast i aktuelni ostatak opozicije ne nudi ništa osim mržnje. Rekli ste, mene opozicija ne zanima. Ostatak opozicije, da, pošto ste i vi opozicija. Šta to znači? Ko je zapravo glavni krivac što evo, opozicija u Republici Srpskoj nije jedinstvena? Bili ste jedinstveni, donedavno ste... Vi znate da smo mi izašli sa više prijedloga kako pobijediti korumpiranu i bahatu vlast u Republici Srpskoj. Znate da smo predložili zajedničku listu, zajednički front, zajedničke kandidate. Međutim, neko je želio da bude iznad drugi u opoziciji. I oni su u decembru mjesecu separatno, bez dogovora sa drugim političkim partijama opoziciji, izašli sa svojim kandidatom za predsjednika Republike Srpske i samim time, mogu slobodno da kažem, srušili opozicijalno jedinstvo u opozicijalnim strankama. Normalno, kao što oni imaju legitimno pravo da izađu sa svojim kandidatom za inokosnu funkciju, to isto pravo ima i Demokratski narodni savez i mi smo se jednostavno smatrali da u ovim trenucima trebaju novi ljudi, nova energija, a mislim da je to upravo ponudio Demokratski narodni savez. Kritikovali ste malo čas kroz jednu rečenicu vlast, mada ćemo o vlasti malo kasnije. Da vas pitam, kakav je vaš odnos, odnosno zašto je narušen vaš odnos sa Nebojšom Vukanovićem, koji često govori da ste Dodikova figura? Pa ako malo bolje pogledate, možete vidjeti da je upravo Nebojša Vukanović, čovjek koji najviše radi za Milorada Dodika, koji rastura opoziciju, čovjek koji ružno priča o mnogim opozicionarima, znate da je pričao ružno i o Drašku Stanivukoviću, i o Milanu Miličeviću, i svako komu dođe na tapet u određenom njegovom trenutku rastrojstva. Zaista, gospodin Vukanović nije vrijedan da uzima naše minute ove emisije, ni da se ja s njime bavim. Na kraju krajeva, koliko je bezvrijedan pokazao i to što nije odlučio da ide u kandidaturu za člana predsjedništva, to pravda raznoraznim razlozima. Ko ne može da skupi određeni novac, te treba ne znam koliko novca. Nije tačno. On je ta sredstva mogao da nađe ako je u stanju da plati 70.000 konvertibilnih maraka za raznorazne kazne, za klevete, za laži. Ja vjerujem da je mogao naći sredstva. Međutim, ono što je problem je skupiti potpise za kandidaturu. Evo kratko još da mi kažete, kada je riječ o slabljenju opozicije, odnosno evo koliko je ona oslabljena, da li to ide na neki način na ruku vladajućima? To ide na ruku našem trećem putu koji Demokratski narodni savez zagovara. Mi želimo da se izdignemo iznad vječitih svađa. Želimo da ne zasnivamo politiku na mržnji prema Miloradu Dodiku. Ako malo bolje pogledate, ostatak
opozicije svoju politiku zasnovao upravo na mržnji prema Miloradu Dodiku. Njima je centar politike Milorad Dodik. Mi želimo da izađemo s rješenjima, mi želimo da izazivamo druge rješenjima kojima predlažemo. A neko želi da se bavi mržnjom, ja zaista ne želim da se bavim mržnjom ni prema Miloradu Dodiku, ni prema ostatku opozicije. Ja želim da se bavim onim što će učiniti boljim Republiku Srpsku i ono što će u najboljim smislu služiti građanima Republike Srpske. A kada već spominjemo Milorada Dodika, Milorad Dodik je obećao zapravo da će isplatiti mladim osobama, penzionerima i borcima po 100 konvertibilnih maraka. Zato je potrebno oko 50 miliona koji će biti isplaćen iz budžeta. Dok evo čekamo, jeli, a šta je to problem, smanjenje ako... PDV-a i akciza. Pa nije problem, samo vas pitam, evo, je li ovo kupovina glasova? Ako ima novca u budžetu... Nisam je dobro razumio. Nisam ja rekao šta je problem to što će ono... Nego sam rekao šta je problem 50 miliona. Vi znate da na osnovu prikupljanja indirektnih poreza Republika Srpska će ove godine prihodovati preko 540 miliona dodatnih sredstava zato što su porezi porasli, tako da izdvajanje tih 50 miliona za jednokratnu pomoć ne predstavlja neki veliki financijski problem. Ali možda samo vrijeme u kojem se... A upravo tako, u pitanju je vrijeme, u pitanju ja smatram da ta sredstva nisu dovoljna, ja smatram da su trebala biti najmanje duplo, ali isto tako moramo pronaći sistemsko rješenje, a ne da ad hoc dajemo neku pomoć koja će u trenutku možda oblažiti trenutnu situaciju što se tiče položaja naših građana. Znači, mi moramo naći nešto da našim građanima ne treba pomoć, da oni mogu da žive, da im obezbijedimo normalan i pristojan život. A zar nije to nešto između ostalog i evo ukidanje akciza na gorivo i uvođenje diferencirane stope PDV-a na koju čekamo? Vidimo kako koja sjednica parlamentarne skupštine bude najavljena, utoliko se i ne desi ovo što čekaju svi građani. Pa vi znate da sam ja glasao za ukidanje akcize, da smo predložili PDV stopu znatno nižu, to nije prihvatio SNSD, oni su čak predlagali nultu stopu PDV-a na osnovne životne namirnice, vidjeli smo da od toga nema ništa. Zašto nema ništa od toga? Upravo iz razloga što oni kroz akcize, kroz PDV i kroz sve to popunjavaju rupe u budžetu. I njima apsolutno ne odgovara da se ti prihodi smanje. Koji su politički stavovi vaše stranke, evo i vas lično, vezano za rusko-ukrajinski rat? I kako komentaršete izjavu predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović, koja je rekla da nije donesena nikakva relevantna odluka o uvođenju sankcija Ruskoj federaciji, iako se krajem aprila Bosna i Hercegovina zvanično pridružila zemljama koje su uvele različite restriktivne mjere Rusiji? Moj stav prema sukobu u Ukrajini jeste da BiH ne treba da se miješa u taj sukob. Trebamo da imamo neki neutralan stav. Treba da zalažemo se, koliko je to normalno u našoj moći, a naše moći su zaista male, da Ukrajini dođe što prije do mira, da se novac ne ulaže u tenkove, nego da se ulaže u djecu i da se ti ljudi vrate svojim kućama na svoj posao. Ja mislim da je to bila neka normalna politika BiH, ako uzmemo u obzir da smo u tako bliskoj prošlosti imali sukob na ovim prostorima koji zaista nikom ništa dobro nije donijelo. Tako da stav mene, Demokratskog narodnog saveza, jeste da budemo neutralni, da apelujemo na mir, da apelujemo na to i da utičemo koliko u našoj moći da taj mir što prije dođe. Što se tiče stavova gospođe Cvijanović, mi smo mogli da vidimo, vidjeli smo to izlaganje nekih drugih zvaničnika, da se BiH pridružila sankcijama. Očigledno da oni za domaću javnost serviraju jednu priču, a na drugom planu, odnosno rade nešto drugo. Rade nešto drugo, to jeste prilagođavaju se možda i pritiscima određenih međunarodnih krugova. Evo, spomenuli smo PDV i akcize koje nikako da dobiju u parlamentu. Ja iskreno ne vjerujem da će doći do neke promjene, jer rekao sam, idu izbori, novci su potrebni vladajućim strukturama, ako to danas ne koči SNSD, onda će to sutra koči SDA i tako u krug. Vidjeli ste da su predstavnici i Srba i Bošnjaka u savjetu ministara glasali za obezbeđivanje sredstava za izbore.
HDZ je bio protiv, sljedeći put će biti protiv neko drugi. Ja u suštini smatram da se oni dogovaraju kad će ko biti protiv nečega. A kako komentarišete zastoj reformskih zakona u parlamentu? Tome smo svjedočili i na posljednjoj sjednici Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, gdje su na dnevnom redu bila tri reformska zakona. Obično se u izbornoj godini očekuje produktivniji rad, pa evo i sami parlamentaraca. Zbog čega domaći političari, pa evo možemo slobodno zaključiti, na ovaj način rade protiv države? Ja mogu da kažem da ovaj sastav parlamenta BiH uopšte nije ispunio svoje očekivanja i možda je ovo najgori sastav i možda je sastav koji je najmanje radio za ove 4 godine mandata, mislim nepune 4 godine. Zaista nekad mi je stid što sjedim dole u onim klupama kad vidim da smo za 4 godine izglasali 4 zakona i da je taj naš rad bio zaista neproduktivan, da osim svađa nismo ništa ponudili građanima BiH i nadam se da će neko ko dođe u oktobru biti mnogo bolji nego što smo mi bili. Nadamo se mi, a s obzirom da se bližimo evo i kraj ovog razgovora, još da nam da kažete... Tako brzo. Pa tako brzo je, nažalost. Kažite nam šta očekujete da ćete promijeniti u budućnosti ukoliko prođete na izborima? Ja sam siguran da ću proći za srpskog člana predsjedništva, jer za razliku od mojih konkurenata, oni su već viđene. I sa jedne i sa druge strane, nebitno i sa strane pozicije i sa strane ostatka opozicije, to su ljudi koji su već bili na tim pozicijama, znamo šta su donijeli na tim pozicijama, uglavnom svađe, razmirice. Želim da naglasim da ja u predsjedništvo BiH ne dolazim da bi pobjedio bilo koga u tom predsjedništvu, dolazim da branim interese Republike Srpske i da omogućim dogovor... A Bosni i Hercegovine? Dozvolite. Dobro. Mislim, zanima me samo da li ćete biti kao dosadašnji član predsjedništva. A niste mi omogućili da završim. Evo, omogućavam. I da omogućim da se donesu dogovori koji će BiH da povedu naprijed. Ja zaista želim malo drugačije predsjedništvo. Predsjedništvo koje nije opterećeno svađama, razmiricama. Ja sam čak ubijeđen da on to namjerno rade, da tu nacionalnu politiku, tu nacionalnu svijest, odnosno te nacionalne sukove na predsjedništvu dižu na viši nivo nego što je to potrebno. Na nivo, da se odmah razumijemo, ja smatram da sam pravi patriota i čovjek koji će se zalagati za Republiku Srpsku. I da volite Bosnu i Hercegovinu, da je Bosna i Hercegovina vaša zemlja. Ali isto tako će se truditi da BiH bude funkcionalna država koja će biti u interesu svih naroda koji žive u BiH. Ja ću braniti interese Srba u predsjedništvu BiH, ali ne na način da oduzimam bilo kakva prava Bošnjacima i Hrvatima. To znači zapravo da ćete kao pravi predsjednik raditi za sve građane ove zemlje. Tako je. Ali vjerujte mi, kao član predsjedništva neću se libiti da iniciram dogovor, da iniciram razgovor, neću se libiti da objavim javnosti ko je protiv dogovora. Želim da stavim u fokus zdravstvo, želim da stavim u fokus ekonomiju, privredu. Želim da ova naša plodna zemlja proizvodi poljoprivredne proizvode, energiju. Želim da se naše šume ne izvoze u sirovini, nego u finalnom proizvodu. Želim da iniciram dogovor na nivou BiH, a koji će dobro donijeti i Republici Srpskoj i Federaciji BiH. I odmah da vam kažem, meni će interes Republike Srpske biti iznad partijskog interesa. A sva tri člana predsjedništva koja danas sjede u predsjedništvu BiH, njima je na prvom mjestu partijski interes. Moramo završavati. Vjerujte mi, nije njima u interesu na prvom mjestu ni Republika Srpska, ni BiH, ni Federacija BiH, njima je u interesu partijski. Moramo, nažalost, završavati, mada bilo bi zaista lijepo čuti od svih vas političara da kada govorite o zemlji, da ne govorite ni o Republici Srpskoj, ni o Federaciji, nego općenito da govorite o Bosni i Hercegovini kao našoj zemlji, jednoj jedinoj svih nas. A pratit ćemo vaš rad ukoliko prođete na ovim izborima. Sastavni dijelovi BiH su Republika Srpska i Federacija. A naravno, ali samo kažem nekako, te podjele i to stalno naglašavanje, eto, to je ono što građane ovih Čar iz Republike Srpske i to vi morate prihvatiti, ali ne mrzim BiH. Hvala vam puno što ste bili naš gosti. Hvala vidimo vama se zaista nekom novom prilikom. Da.